Jesenji deo prvenstva u Zonskoj ligi Beograda završen je krajem novembra. Nakon 15 odigranih utakmica, debitanti u ovoj ligi, fudbaleri Zvezde iz Konatica, zauzimaju pretposlednje mesto na tabeli. Ovaj rezultat ipak ne obeshrabruje rukovodstvo kluba. S obzirom da smo novi i da u toj ligi, da je liga mnogo jaka, pošto je ispalo više klubova iz Srpske lige, poznatih klubova beogradskih, tako da smo se onako, zadovoljan sam kako smo se izborili sa ovim kadrom što smo imali do sada. Sad je polusezona, rekonstruišemo tim, dovodimo pojačanja i nadamo se da ćemo igrati zapaženu ulogu u drugom delu i da ćemo opstati u zonskom rangu takmičenja. Tim iz Konatica moraće da se pojača kako bi bio ravnopravan u borbi za podelu bodova. Za nove bodove protiv Torlaka, Sremčice, Kosmaja i ostalih bit će potrebna pojačanja. Zonska liga Beograda zahteva jači kvalitet i veći, tako da su momci sa svih strana, bukvalno iz Beograda, iz Obrenovca, iz Lazarevca, sve su to dobri momci, dobri fudbaleri i uz par nekih zvučnih pojačanja koje ćemo predstaviti u narednom periodu, smatram da ćemo obezbediti opstanak u Zonskoj ligi. Za samo nekoliko sezona klub iz Konatica od opštinske stigao je do Zonske lige. Njihov uspeh naišao je i na pozitivne reakcije kod meštana. Onaj ko voli fudbal, normalno voli i svoje selo da napreduje i da gleda. Nama je glavni cilj da uradimo infrastrukturu na našem stadionu i da se vratimo da igramo kao domaćini u Konaticama. Ovu polusezonu ćemo još odigrati u Stepovicu i nadamo se već na leto da ćemo se vratiti u našu kuću u Konatice i da ćemo tu igrati zonu. Prošle godine igralište fudbalskog kluba Zvezda je uređeno, izgrađene su službene prostorije i slačionice, a klub su posetili i velikani fudbalskog kluba Crvena Zvezda. Samo je ostalo da uradimo podlogu na terenu, sve ostalo što se tiče zgrade i ostalih elemenata sve smo završili, ostaje da uradimo podlogu da teren spremimo za to takmičenje. U Konaticama se poklanja pažnja i mlađim selekcijama, tvrdi predsednik kluba. Trenutno igraju zimsku ligu, imamo tri trenera koji ih treniraju i onako zadovoljni smo sa brojem dece koja se priključuju iz svih okolnih mesta i omogućavamo ih sve uslove zahvaljujući Eko Dinaru i zahvaljujući par ljudi koji finansiraju klub. Ime ovog kluba nedavno su proslavili i stonoteniseri. U okviru sportskog društva Zvezda osnovan je i ovaj klub. Stonoteniseri igraju prvu ligu Srbije, što nije mala stvar, plasirali su se, osvojili su prvo mesto i plasirali se u prvu ligu Srbije, tako da nije mala stvar i tu ćemo otvoriti neku školicu stonog tenisa da deca koja su talentovana i koja su zainteresovana za to da pokušaju da se ostvare u tom sportu. Nakon zimske pauze i fudbaleri Zvezde nastavit će sa radom kako bi u prolećnom delu prvenstva dali svoj maksimum i ostali u zoni.